dobrodošli. Šef CIA-a William Burns doputovao je na Kosovo. OSC donirao Centralnoj izbornoj komisiji softver za izbore. Tragedija na rijeci Drini. Utopilo se 8 migranata. Traga se za još 2. Poštovani gledatelji, vi pratite vijesti, informativnu emisiju na bosanskom jeziku javnog servisa Radio Televizije Kosova. Šef američke centralne obavještajne agencije CIA, William Burns, viđen je danas kako ulazi u zgradu predsjedništva Kosova. Njegova posjeta Kosovu sledila je nakon što je šef američke obavještajne službe posjetio druge zemlje regije. Avion američke vojske sa kojom se, kako se vjeruje, šef CIA-a William Burns doputovao u Bosni i Srbiji, viđen je danas na međunarodnom aerodromu u Prištini Adem Jašari, javlja Slobodna Evropa. Burns je bio američki ambasador u Rusiji, a sada je centralna ličnost u administraciji američkog predsjednika Joea Bidena. Centralna izborna komisija dobila je od misije OSCE-a na Kosovu softver koji će digitalizirovati neke od izbornih operacija. Softver će omogućiti biračima da u bilo kojem trenutku, ne samo tokom izbora, promijene biračko mjesto unutar opštine, kao i one s posebnim potrebama, da se mogu registrovati od kuće. A na dan izbora CIK će poslati mobilni tim kako bi im omogućio učešće u izborima. Za birače van zemlje elektronska platforma omogućit će registraciju. Predsjednik CIK-a Krešnik Radonjići izjavio je da je prijem ovog softvera dodatno potvrđuje posvećenost ove institucije u unapređenju izbornog procesa, ističući spremnost za predstojeće izbore 9. februara 2025. godine. Šef misije OSCE-a na Kosovo Michael Davenport rekao je da su slobodni izbori temelj demokratije i da će ovaj softver povećati efikasnost, transparentnost i integritet izbornog procesa. CIK je naveo da softver razvijen uz podršku OSCE-a s ciljem poboljšanja usluga za birače, političke subjekte i izborne promatrače. A predsjednica Osmanije tokom susreta s ambasadorom Njemačke na Kosovu Jornom Rodeom razgovarala o najnovim dešavanjima u zemlji, uključujući pitanje otvaranja mosta na Ibru. Predsjednica Osmanije ponovo naglasila važnost da se plan implementacije za otvaranje mosta realizira u konsultaciji i koordinaciji između institucija Kosova i sigurnosnih partnera, ističući kako je njegovo otvaranje u interesu svih građana bez obzira na etničku pripadnost. Na sastanku se također razgovaralo o dešavanjima vezanim za berlinski proces, pri čemu je predsjednica Osmani ponovila svoju potpunu podršku sporazumima iz tog procesa, dok je njemački ambasador Rohde pohvalio angažman predsjednice u očuvanju vrijednosti Evropske unije uz čestitke na nagradi M100 Media Award, koju dodjeljuje San Suu Kyi Colloquium. Vaša odlučna posvećenost našim zajedničkim vrijednostima, slobodi i multilateralizmu čini Kosovo ključnim i veoma potrebnim glasom u Evropskoj uniji šire, napisao je njemački ambasador na platformi X. Predsjedništvo Kosova jučer je obavijestilo da je predsjednica Vjosa Osmani nagrađena od strane M100 San Suu Kyi Colloquium nagradom M100 Media Award za njenu posvećenost euroatlantskim vrijednostima i rad na reformama, jačanju demokratije, proevropskom kursu, borbi protiv korupcije, te rodne ravnopravnosti i unaprijeđenju prava žena. Centralna banka Kosova objavila je prognoze da govore da se očekuje brži rast privrede zemlje tokom 2024. godine, zbog, kako su naveli, povećanja realnog raspoloživog dohotka, zahvaljujući smanjenju inflacije. Kako navodi Centralna banka Kosova, ove godine se očekuje rast privrede od 3,9%. Očekuje se da će rast biti podržan povećanjem potrošnje, investicije, izvoza robe i usluga. Centralna banka još saopštava da je prema preliminarnim procjenama Agencije za statistiku Kosova privreda u prvom kvartalu ove godine zabilježen rast od 5,6%. A u 2 različita slučajeva policija Kosova saopštila je da je zaplenjena značajna količina heroina i kokaina, te uhapsila 2 osobe. U prvom slučaju u Prištini uhapšen je državljanin Sjeverne Makedonije, od koga je oduzeto 6 paketa sumnjive opojne supstance tipa heroin u vrijednosti od 150.000 eura. A u drugom slučaju Ferizaju, nakon zaustavljanja vozila stranih registarskih oznaka, prilikom kontrole u paklici cigareta, policija je pronašla kokain u vrijednosti od 3.500 eura. Tokom noći se na Drini prevrnio čamac sa migrantima, koji su iz Srbije pokušali da pređu rijeku ka Bosni i Hercegovini.
Do sada je pronađeno 8 tijela utopljenika. Na rijeci Drini jutro se prevrnuo čamac sa još uvijek nepoznatim brojem migranata koji su pokušali ilegalno prijeći rijeku na granici sa BiH. U saradnji sa graničnom policijom ukupno je do sada nađeno 8 osoba, a potraga traje i dalje. Uz podsjećanje da je u trenutku dešavanja vodostaj rijeke bio visok, ali nema tačnih informacija o tome koliko je ljudi bilo na obali. Nažalost, nije potvrđena, međutim, sumnja se kako je u pitanju i jedna beba sa majkom i da oni još uvijek nisu pronađeni. Pod pokroviteljstvom Emilije Redžepi, zamjenice premijera za zajednice u organizaciji Šarskih planinara, organizacija koja djeluje u Švicarskoj i na Kosovu, u Rečanu je održan prvi turistički forum sa ciljem upoznavanja o najnovijim kretanjima turizma u prizrenskim krajevima, gdje žive Bošnjaci, ali i ostalim mogućnostima ulaganja u ovu oblast, priča naše kolege Mustafa Balje cijelosti u sutrašnjim Mostovima. U Rečanu je organizaciji Šarskih planinara i turizmologa Medise Sagdati održan prvi turistički forum na kojem su predstavnici institucija, turistički djelatnici i vlasnici biznisa upoznali predstavnike dijaspore o mogućnostima ulaganja i razvoja jedne od najatraktivnijih privrednih grana turizma, koji je u novije vrijeme sve aktuelniji na širem području Prizrena, Župe, Podgora i Gore. Posebno je apostrofiran planinarski i biciklistički turizam, za kojeg se posebno interesuju strani posjetioci. Otvarajući skup, Medisa Sagdati je kazala da je bilo dosta pojedinačnih akcija i angažmana koji su imali za cilj promociju turizma u našim krajevima, ali da je dugoročno itekako važna i neophodna podrška lokalnih i centralnih državnih institucija. Predstavnici vlade i opštine Prizren su kazali da su spremni da podrže ovakve inicijative koje imaju za cilj promociju turizma, ujedno i zapošljavanja mladih. Udruženje Šarski planinari oformljeno je 2018. godine u Švicarskoj, a odnedavno je formirano pod istim imenom još jedno udruženje sa zajedničkim ciljem i interesima koje djeluje na Kosovu. I onda smo tako dogovorili i krenuli smo od Ljubotena sa prenoćištem na Pirivegu do Crnog vrha. I onda, eto, upoznavanje, dogovor, priča, to je planinarsko društvo koje je osnovano 2018. godine u Švajcarsku. Župa i Podgor dio su Trans Dinarike, prve i jedine biciklističke rute koja povezuje svih 8 zemalja Zapadnog Balkana, Sloveniju, Hrvatsku, Bosnu i Hercegovinu, Crnu Goru, Albaniju, Kosovo, Sjevernu Makedoniju i Srbiju i obuhvata posjetu nacionalnim parkovima, UNESCO lokacijama, selima i raznim zanimljivostima u okruženju. Inače je bio cilj foruma da se informišemo oko toga šta se dešava po pitanju turizma u Župi i Podgori, na koji način dijaspora utiče da se turizam razvija u našem kraju. Promovisali smo neke velike projekte koji su se dešavali u regionu, još uvijek se dešavaju, na koji način oni mogu da podignu turizam u regionu. Ovdje izuzetno mi je drago što su se odozvali i predstavnici institucija koji su bili pozvani. Predstavnici udruženja Šarski planinari sa sjedištem u Švicarskoj spremni su da pomognu svaku inicijativu koja podstiče razvoj turizma, planinarstva u njihovom zavičaju Župi. Ja mislim ne samo za sebe, nego u ime naših nas šarskih planinara da mi svakako podržavamo svaku inicijativu zato što mi obožavamo prirodu, zato što bi mi htjeli da se to razvije kao što to postoji u inostranstvu. Interesantno je pomenuti da su članovi ovog udruženja za samo 10 dana, osim Vrtopa, osvojili Livatsko jezero, Peskovi, Bistru, Ošljak, Titov vrh i Korab. A u nastojanju da podigne svijest o klimatskim promjenama, Sarajevo Film Festival ove godine je uveo specijalnu nagradu za ekološku svijest u partnerstvu sa programom Ujedinjenih nacija za razvoj UNDP u Bosni i Hercegovini. A sinoć je održana svjetska premijera filma Majka Mara, Mirjane Karamović. Ovo nas je Sarajevo usred zime, dakle onaj smog koji nekako svi moramo udisati svake zime. Tako da je to bila možda početna inspiracija za ono što smo napravili. Naš umjetnički rad je refleksija na to gdje mi zapravo istražujemo taj odnos naše individualne odgovornosti
ali i mogućnosti da djelujemo kako bi sačuvali majku zemlju na neki način. Moj film ima neke dvije poruke. Jedna je ta neka univerzalna, da stvarno mi nekad u nakani svog razmišljanja upropastimo život mlađim generacijama. Tako da mislimo da trebamo da pustimo njih malo da razmišljaju o svojoj budućnosti, a ne nekim našim navikama, predrasudama starih, kako da oni žive. To je jedna stvar, a druga stvar je nekako lokalnog našeg karaktera. Nema to ni u okruženju, ta priča oko Deda Mraza kao što ima kod nas, i na jednu vrlo onako duhovit način pričamo tu crnu, nažalost, priču. Ovo je meni do sada najdraži projekat na kojem sam radio, a obzirom da sam radio na njemu skoro 6 godina, jako sam uzbuđen što večeras imam priliku nekako da ga pokažemo u Sarajevu. Prikazujemo duh jednog vremena, prikazujemo identitet našeg grada gdje je suštinska promjena to, pogotovo starije generacije znaju i pamte, gdje je jedina suštinska razlika između ljudi i podjela bila na ona između pitara i manijaka. Mi druge nismo priznavali. Ovo je samo priča o jednoj ženi koja se zarobila, utamničila u svom životu i onda ju je zapravo tragedija naterala da izađe iz te tvrđave u kojoj se sakrila. Na Kosovu sutra nastavak sunčanog vremena uz temperature koje će se kretati od minimalnih 15 do maksimalnih 31 stupnja Celzijusa prema predviđanjima Hidrometeorološkog instituta Kosova. Poštovani gledatelji, u ime ekipe koja je realizirala našu današnju informativnu emisiju Vijesti na bosanskom jeziku javnog servisa Radio Televizije Kosova, želim vam ugodan ostatak dana uz program naše televizije.